Gimpi Fest je sada već tradicionalna manifestacija koja se održava, odnosno organizuje u našoj školi i festivalskog je karaktera. Ona predstavlja vrlo važan segment naše promotivne kampanje. Cilj ove manifestacije je da svi smerovi koji postoje u našoj školi i svi predmeti koji se izučavaju se na jedan zanimljiv i interesantan način predstave, a samim tim i promovišu. Slogan novogodišnje Gimpi Festa je Kako rastem, biću. Sa idejom, da kažem, nekog futurističkog osvrta na budućnost nauke, na moderna zanimanja, na neka buduća, odnosno zanimanja budućnosti. Da prosto zainteresujemo, nadamo se, naše buduće gimnazijalce i da im damo možda neku zanimljivu ideju šta bi oni to mogli zaista da budu kad porastu. Ovogodišnji Gimpi Fest biće održan 5. aprila sa početkom u 10 časova u našoj sokolani i koristim ovu priliku da pozovem sve, naravno prvenstveno učenike osnovnih škola, nadamo se naše buduće đake, da nas posete i zaborave.